Dobroveče, pratite Dnevnik 2, ja sam Amila Arnautović, a ovo su vijesti dana. Vlada Tuzlanskog kantona prihvatila informaciju o analizi zdravstvenog stanja građana indikatora zdravlja za 2021. Možemo reći da se uočava negativan prirodni priraštaj na svim opštinama Tuzlanskog kantona. U četvrtak konstituirajuća sjednica 10. saziva Skupštine Tuzlanskog kantona. Gdje će poslanici budući prihvatiti mandat, položiti zakletvu i formirati se klubovi naroda. Nakon Banovića danas je u Živinicama održan sastanak na temu dekarbonizacije. Prvi zvanični pregovori političkih lidera u Bosni i Hercegovini završeni danas. Stanje u mljekarstvu zabrinjavajuće, proizvodnja mlijeka upitna, jesu li nadležni zakasnili. Mi smo imali poskupljenje repromaterijala oko 300% u proljeće, zatim je počelo poskupljenje goriva, suša nas je faktički i ona jednim dijelom uništila. Rukometaši Slobode u kantonalnom derbiju dočekuju Konjuh. Ako budemo odigrali cijelu utakmicu kao prvo poluvrijeme protiv Olimpijakosa, mislim da imamo velike šanse da ostvarimo pobjedu. Sutra pretežno sunčano vrijeme. Vlada Tuzlanskog kantona između ostalog prihvatila informaciju o analizi zdravstvenog stanja građana Tuzlanskog kantona indikatora zdravlja za prošlu godinu. Vodeći uzroci umiranja su bolesti iz grupe kardiovaskularnih, dok su na drugom mjestu maligna oboljenja. Prema analizi koju su zajednički pripremili Ministarstvo zdravstva i Zavod za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona, vodeći uzroci umiranja na području Tuzlanskog kantona u 2021. su iz grupe kardiovaskularnih oboljenja. Prema analizi zdravstvenog stanja građana Tuzlanskog kantona, vodeći uzroci umiranja su između ostalih hipertenzivna oboljenja, inzulno-nezavisni dijabetes te akutne infekcije gornjih respiratornih puteva. Na Tuzlanskom kantonu bilježi se i smanjenje broja stanovništva posljednjih godina, što je rezultiralo i povećanjem broja starije populacije. Kad su u pitanju vitalni pokazatelji, možemo reći da se uočava negativan prirodni priraštaj na svim opštinama Tuzlanskog kantona, što je s jedne strane direktno u vezi sa padom nataliteta, odnosno smanjenjem stope nataliteta i laganim povećanjem stope mortaliteta. Prema registru za karcinom na Tuzlanskom kantonu je prošle godine prijavljeno 744 novo oboljelih, pri čemu prednjači karcinom dojke sa 139 oboljelih. Što se tiče mentalnih oboljenja, uglavnom su registrovane stres, depresija, depresivne epizode ili kod hospitaliziranih pacijenata, poremećaj i ponašanja, anksioznost. Od marta 2020. kada je potvrđen prvi slučaj akutne respiratorne infekcije uzrokovane virusom COVID-19 do kraja prošle godine, registrovano je 31.577 potvrđenih slučajeva oboljenja sa 1.480 smrtnih ishoda povezanih sa infekcijom. Vakcinacija je takva da su za dvije doze vakcinisana oko 34% stanovništva. Od onih podataka koje mi imamo, s obzirom da ne imamo podatke o osobama koji su vakcinisane izvan naše zemlje, pa možemo reći da je eventualno taj broj nešto malo veći, sa trećom dozom 7,21% i sa četvrtom dozom 0,25%. Još uvijek se građani koji žele mogu vakcinisati u zdravstvenim ustanovama. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila je i periodični izvještaj budžeta Tuzlanskog kantona za prvih 9 mjeseci ove godine te izvještaj o korištenju sredstava tekuće rezerve budžeta Tuzlanskog kantona za spomenuti period. U ovom periodu prihodi, primici i finansiranje budžeta Tuzlanskog kantona ostvareni su u nešto višem nivou. U Ministarstvu financija ne očekuju značajna odstupanja u odnosu na planirani budžet Tuzlanskog kantona za ovu godinu. U Tuzli je danas održan sastanak predsjednika političkih stranaka koje će biti zastupljene u 10. sazivu Skupštine Tuzlanskog kantona. Sastanak je održan s ciljem sazivanja konstituirajuće sjednice novog saziva Skupštine. Prisustvovali su mu predstavnici svih 8 političkih stranaka, a konstituirajuća sjednica Skupštine zakazana je za četvrtak. Poslanici budući prihvatiti mandat, položiti zakletvu, imenovat se dvije privremene komisije, komisija za izbor imenovanje, komisija administrativna, privremenog karaktera od poslanika, donačili smo ta imena,
i formirati se klubovi naroda. Na toj sjednici će se dati uputstvo političkim subjektima da do ponedjeljka do 15 sati dostave liste za nominacije za Dom naroda kako bi odavde stručne službe Skupštine to isto proslijedili, odnosno unijeli u Centralnu izbornu komisiju. Centralna izborna komisija ovjera te liste u roku 24 sata i poslije toga bi sazvali Skupštinu na kojoj će se birati, odnosno biti glasani. Time bi se završila ta konstituirajuća sjednica. Mi u ovom momentu još uvijek imamo, da tako kažem, potpise 19 zastupnika u Skupštini Tuzlanskog kantona i vjerujemo da se na tome neće završiti, da će ova koalicija biti puno šira, jer smo mi i rekli onaj dan kad smo potpisali zajedničku izjavu da ovo nije završena priča, da ovo nije zaključano i da pozivamo sve one snage koje mogu pomoći Tuzlanskom kantonu i građanima Tuzlanskog kantona da se okupimo oko programa, oko konkretnih mjera i da počnemo raditi. I večerašnje izdanje emisije Aktuelno posvećeno je ovoj temi. U Tuzlanskom kantonu dogovorena je nova skupštinska većina. Čini je 19 zastupnika. Uz 13 zastupnika Stranke demokratske akcije koja ima i najveći broj osvojenih mandata, tu su još i 4 zastupnika Demokratske fronte, ali i 2 zastupnika iz reda pokreta Demokratske akcije koji će u narednom periodu djelovati samostalno. Konstituirajuća sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona trebala bi biti održana do kraja ove sedmice. U ove skupštinske klupe sjest će neka nova, ali i stara imena. Predstavnike političkih stranaka pitali smo kako komentiraju skupštinsku većinu te kako će djelovati u kantonalnoj skupštini u narednom periodu. Ono što je još jedna činjenica to je da se sadašnja većina formirala, a da čekamo u narednih 30 dana onako kako su najavili plan i program i nadam se da će ta većina imati dovoljno i snage i volje i znanja da radi za dobrobit građana. Da li će Tuzlanski kanton dobiti novu vladu do kraja 2022. godine? Hoće li to biti programska vlada sa jasno definisanim mjerama? Može li Tuzlanski kanton do stabilne skupštinske većine, a samim tim i stabilne vlade? Neka su od pitanja koja ćemo postaviti našim gostima u ovo sedmičnom izdanju emisije Aktuelno. Naši gosti su gospodin Fahrudin Skopljak, predsjednik kantonalnog odbora Stranke demokratske akcije Tuzlanskog kantona i gospodin Žarko Vujović iz kantonalnog odbora Demokratske fronte Tuzlanskog kantona. Budite uz emisiju Aktuelno u utorak od 20 sati. Zajednički sastanak predstavnika gradonačelnika i načelnika Banovića, Lukavca i Živinica, predstavnika sindikata Rudnika Banovići te predstavnika Tuzlanskog kantona sa delegacijom iz Češke republike samo je jedna u nizu aktivnosti u okviru programa razmjene kojeg organizuje i provodi inicijativa za regije sa ugljem u tranziciji na Zapadnom Balkanu. Gosti iz regije Uglja Usti, koja učestvuje u programu razmjene sa Tuzlanskom regijom, stigli su u posjetu regije Tuzla s ciljem razmjene znanja, dobrih praksi i podrške stručnjaka iz struke, a održani su i odvojeni sastanci vezani za izazove i prilike koje donosi dekarbonizacija sa lokalnim vlastima. Dekarbonizacija, odnosno mitigacija ili pomicanje sa energije koja je ugljen dioksidno intenzivna, je proces svjetski, posebno Europa je krenula u tom smjeru i onda se prepoznalo da bi zatvaranje termoelektrane rudnika uglja moglo izazvati vrlo velike posljedice u sredinama u kojima imamo značajne resurse u bilo kom od ova dva sektora, kao i u ekonomijama koje je značajno ovisi ovima, to svakako ovaj region je Bosna i Hercegovina. Mi smo, naš tri gradonačelnika i načelnika, mi smo odmah pristupili inicijativama u želji da pratimo taj trend na način, da zaštitimo interese građana naše tri lokalne zajednice. To smo već u nekoliko navrata na okruglim stolovima, konferencijama na kojima smo učestvovali kao predstavnici općine Banović i kao predstavnici Rudnika kazali. Ja smatram da je ovo prije svega trebalo krenuti jednim obrnutim redoslijedom, da smo ovu inicijativu trebali imati prije svega pokrenutu od strane vlade, federacije i ministarstva, resornog ministarstva koja je faktički vlasnik Rudnika u federaciji. A mi znamo da su naše obaveze koje proizlaze iz Sofijske deklaracije da do 2050. godine postanemo država koja će proizvoditi zelenu energiju, koja će proizvoditi električnu energiju iz obnovljivih izvora energije. Generalno država Bosna i Hercegovina prije 100 godina nije mogla ući u industrijsku revoluciju kad je bila nafta, kad je bio plin, ugalj i tako dalje. Međutim, danas kad imamo sunce, vjetar i obnovljive izvore energije, mi generalno možemo biti faktor
kad je u pitanju stabilnost energetskog sektora. I ono što je najvažnije kad gledamo strategiju o kojoj govorimo cijelo ovo vrijeme, energetsku strategiju, najvažnije je da sačuvamo stanovništvo da ne uđe u energetsko siromaštvo. Iz tog razloga je jako važno da sa Evropskom komisijom danas i sa gostima iz Češke razmijenimo iskustva u Češkoj. Češka je zemlja slična Bosni i Hercegovini, ima zaista iste i slične probleme kao i država Bosna i Hercegovina. Gosti iz Češke su u uzvratnoj posjeti u prilici podijeliti rezultate i dobre prakse sa svog terena, čime je bosansko-hercegovačka delegacija odranije upoznata. Gradonačelnici su nam predstavili mnogo projekata koji na neki način reflektiraju slične projekte koje smo mi napravili i u Usti regionu Češke republike, tako da imamo dosta toga za razmijeniti. Program razmjene nastao je s ciljem pomoći u ubrzanju pravedne lokalne energetske tranzicije, a njegovo implementiranje započelo je u proljeće 2022. godine. Iduća etapa programa razmjene u kojoj će učestvovati predstavnici Bosne i Hercegovine desit će se u junu 2023. Pokret za državu danas je u Banja Luci održao prvi sastanak nakon oktobarskih izbora. Analizirani su izborni rezultati te dogovorene nove inicijative u političkom djelovanju u BH entitetu Republika Srpska. U Narodnoj skupštini Republike Srpske Pokret za državu ima 5 poslanika. Formirat će svoj klub u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Žele činiti dio nove skupštinske većine. Zaključeno je na sastanku u Banja Luci. Na onom momenta kada budemo imali konstituirajuću sednicu, kada se prihvate mandati, vrlo rado ćemo se odazvati na konsultacije kod predsjednika Republike Srpske oko formiranja eventualne skupštinske većine. Manje više smo zadovoljni sa svojim izbornim rezultatima, nismo zadovoljni s činjenicom što Selma Bratić nije pobedio u trci za potpredsjednika Republike Srpske. Mislim da bi bilo dobro da ovom mandatu i poslanici stranaka koji, da tako kažem, imaju sjedište u Banja Luci, budu dio vlade i federacija i da poslanici koji su i stranaka koji imaju sjedište u Sarajevu, kako to nazivamo kolokvijalno, budu dio struktura vlade entiteta Republika Srpska, to jedino tako može funkcionirati. Namjera Pokreta za državu je da bude konstruktivan politički faktor u bosansko-hercegovačkom entitetu Republika Srpska. U Mostaru su se danas sastali predstavnici HDZ-a, SDP-a Bosne i Hercegovine, naše stranke i Naroda i pravde o pregovorima o postizbornoj saradnji. Kako je kazao Dragan Čović, lider HDZ-a, pregovori su počeli između stranaka koje su prepoznale mogućnost da na većini nivoa vlasti imaju dovoljnu većinu. Prvi zvanični pregovori političkih lidera u Bosni i Hercegovini započeli su danas, a razgovarali su predstavnici HDZ-a, SDP-a, NIP-a i naše stranke. Na današnjem sastanku iznesen je koncept oko kojeg su se akteri složili. Razgovarali su o primarnim zadacima, a to je da imaju koaliciju koja će upražnjavati programski osnov. Danas smo razgovarali na način da smo analizirali tu parlamentarnu većinu na svim razinama, malo se dotakli županijski, odnosno kantonalni prostora, Federacije Bosne i Hercegovine, odnosno razine Bosne i Hercegovine, kroz onaj zastupnički građanski dio i ono što bi trebalo uslijediti kroz Dom naroda da bi dobili onu legitimnost u predstavljanju jednog i drugog naroda danas ovdje. Naravno, iznijeli smo jedan koncept oko koga smo se, čini mi se, složili, to će sve kolege iznijeti, da razgovaramo primarno o onome što jest naš ključni zadatak. Čović je poručio kako je zadovoljan nivoom razgovora koji su postigli, s čim se složio i Nikšić, dodavši da ovim načinom na koji su krenuli dogovarati vlast mogu doći i do konačnog rješenja. Smatram da smo napravili jedan značajan iskorak. Zahvaljujem se na domaćinima, siguran sam da ćemo i dalje nastaviti s ovim dijelom priče. Kažem, ovdje smo nas trojica kao trojka koja je u Sarajevu pokazala se na ovaj način može konstituisati vlast, formirati, raditi na osnovu programa. Nismo sami, mi smo danas i u ime naših kolega iz preostalih političkih partija koje čine ovaj blok i koje su potpisale sporazum i oni će se uključiti u ovom periodu koji je pred nama i zaista uvjeren sam da ćemo iskrenim radom, ovakvim pristupom koji danas imamo, doći do programa. Dogovorili smo da to bude u najkraćim mogućim rokovima, da pokušamo to napraviti što je moguće brže.
Na današnjem sastanku obratio se i predsjednik Naroda i pravde Elmedin Konaković. On je u svom obraćanju rekao da je potrebno što više stvari dogovarati među ljudima koji su izabrani na političkoj sceni i u institucijama države Bosne i Hercegovine. Naši kvalitetni dogovori programski mogu donijeti rješenja od kojih će korist imati svaki građanin ove zemlje jednako na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine. Zato nekako danas evo, sam osjetio potrebu da kažem da bi to mogla zaista biti jedna potpuno nova energija na političkoj sceni koja proizvodi neke rezultate. Pregovori se nastavljaju, poručeno je sa sastanka, te su istaknuli da su ovo jedni korektni razgovori koji su se odvijali u Mostaru sa preciznim programskim rješenjima. U Beogradu je održano ročište u predmetu protiv Osmana Osmanovića, koji je odlukom Višeg suda u Srbiji osuđen na 5 godina zbog navodnih ratnih zločina u Brčkom. On je uhapšen 23. novembra 2019. u Beogradu na osnovu krivične prijave MUP-a Republike Srpske podnesene Srbijanskom tužilaštvu za ratne zločine. U trenutku hapšenja nije bila raspisana potjernica, niti je u Srbiji bila podignuta optužnica ili pokrenuta istraga. Optužnicom su ga kao bivšeg pripadnika armije Republike Bosne i Hercegovine teretili za zlostavljanje civila i ratnih zarobljenika 92. u logoru Rasadnik u mjestu Gornji Rahić na području Brčkog. Teško je iz onog što se danas dešavalo zaključiti da će sud da napravi. Sudija izvestilac, kako je to i propisano zakonikom o krivičnom postupku, izveštava sadržinu presude bez izjašnjavanja šta je ispravno, šta nije ispravno napisano, šta je osnovano, šta nije osnovano. Iza toga tužilac svoju žalbu je obrazložio, iza toga sam ja izložio svoju žalbu. Nakon toga izjašnjenje, posljednje reč uvijek ima okrivljeni. Dakle, Osman je rekao jednu rečenicu ili dve koje je on imao i to je to. Sad čekamo pismeni odgovor, odnosno pismenu odluku apelacionog suda povodom žalbi. Udruženje Pokret majke enklava Srebrenica i žepa i žrtava i svjedoka genocida uputili su dopis generalnom sekretaru Ujedinjenih naroda i savjetnici generalnog sekretara za prevenciju genocida u Vijeću sigurnosti UN-a. O povodu govori Murat Tahirović, predsjednik udruženja žrtava i svjedoka genocida. Povod je naravno najava vlade Republike Hrvatske i drugih zvaničnika Republike Hrvatske o mogućnosti da u okviru JLT, odnosno Europskih mirovnih snaga u Bosni i Hercegovini uputi svoje predstavnike svojih oružanih snaga u Bosni i Hercegovini, što je za nas zaista neprihvatljivo. Iz tog razloga smo reagirali smatrajući da UN kao neko koje je više puta upozoravao između ostalih i Republiku Hrvatsku i agresiju na Bosnu i Hercegovinu i neko ko je na neki način osnivač Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju koji je donio niz presuda koje govore o učešću vojske Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini. Jednostavno takva vojska ne može biti dobrodošla na teritoriji BiH. Ramiz Nukić iz Kamenice je poznat po sakupljanju kosti ubijenih Bošnjaka žrtava genocida u Srebrenici, preminuo je danas. O njegovom tegobnom životu i posvećenosti traganju za posmrtnim ostacima, najprije njegovog oca Šahina i brata Velida, a onda i ostalih ubijenih u genocidu, napisane su desetine priča i snimljeni dokumentarni filmovi. Ramiz je pronašao više od 300 posmrtnih ostataka koji su kasnije izuzeti od Instituta za traženje nestalih Bosne i Hercegovine. Odlaskom Ramiza Nukića i Bosansko-Hercegovačko društvo izgubilo je mnogo. On je otišao veliki čovjek koji je dao nemjerljiv doprinos procesu traženja nestalih osoba, naročito kada su u pitanju žrtve genocida počinjenog u Srebrenici 1995. godine. Ramiz je išao tamo gdje institut nije mogao, iako institut formalno, dakle, je institucija koja se bavi procesom traženja nestalih osoba. Ramiz je pronašao više od 200 slučajeva, dakle riješio je više od 200 slučajeva kada su u pitanju žrtve genocida počinjenog. Njegov doprinos procesu traženja, kako sam već rekla, je zaista nemjerljiv. U nastavku dnevnika, stanje u mljekarstvu zabrinjavajuće, proizvodnja mlijeka upitna, jesu li nadležni zakasnili? Mi smo imali
poskupljenje repromaterijala oko 300% u proljeće, zatim je počelo poskupljenje goriva, suša nas je faktički i ona jednim dijelom uništila. Rukometaši Slobode u kantonalnom derbiju dočekuju Konjuh. Ako budemo odigrali cijelu utakmicu kao prvo poluvremenu protiv Olimpijakosa, mislim da imamo velike šanse da ostvarimo pobjedu. Sutra pretežno sunčano vrijeme. Cijena mlijeka u marketima je za oko marku veća nego ranije, ali poljoprivredni proizvođači od toga nisu imali koristi. Otkupna cijena mlijeka je povećana za 10 feninga. Uz poskupljenja repromaterijala, goriva i đubriva, proizvođači mlijeka su pred zatvaranjem farmi. O ovome je bilo riječi na sastanku proizvođača u kantonalnoj privrednoj komori Tuzla. Ova godina je bila posebno teška za proizvođače mlijeka. To će se odraziti na ukupnu količinu mlijeka proizvedenog na području Tuzlanskog kantona. Proizvođači ne mogu pokriti troškove hrane za svoja muzna grla. Kažu da u ovakvim uslovima neće moći da opstanu. Mi smo imali poskupljenje repromaterijala oko 300% u proljeće, zatim je počelo poskupljenje goriva, suša nas je faktički i ona jednim dijelom uništila, tako da je nama bilo neophodno za opstanak ta veća cijena mlijeka. Međutim, mi smo dobili tih 10-15 feninga, što je nama to sasvim nedovoljno u ovom trenutku da opstanemo, tako da mi smo primorani sad da tražimo to neko rješenje da nam se poveća cijena, da bi mi opstali. Ukoliko to ne bude, doći do gašenja ovih farmi i prestanka proizvodnje, tako da bi mi mogli možda u skorije budućnosti da ne imamo nikako domaćeg mlijeka. Hasan Mujić od otkupljivača za litar mlijeka dobija 78 feninga i on je u gubitku, kao i ostali. Zasijao sam ječma, tritikala, zobi, pšenice, 5-6 hektara, još sam u planu, ali ne znam kako. Sjetva me do sad košta 1500 maraka po hektaru. Na sastanku u kantonalnoj privrednoj komori Tuzlanskog kantona proizvođači mlijeka su govorili o potrebi za povećanjem novčane podrške kao i blagovremenim isplatama kako bi na vrijeme mogli obaviti sjetvu. Novčane podrške kad su u pitanju federalni i kantonalni nivo uopšte nisu pratile dešavanja na terenu. Mi smo jako kasno dobili bukvalno sredstva i kad je u pitanju proljetna sjetva, kad su prošli svi rokovi i naravno u toku ljeta i sada kada smo tražili sredstva za jesenju sjetvu nismo ih dobili jer smo mi izričito potencirali da ta sredstva dobijemo do kraja septembra da bi mogli blagovremeno u roku obaviti jesenju sjetvu. Međutim, ovdje moramo bukvalno natjerati ljude u institucijama da shvate šta je poljoprivreda i da su ovdje jako bitni agrorokovi sjetve poljoprivrednih kultura. Vlada Tuzlanskog kantona je posljednjim rebalansom kantonalnog budžeta izdvojila dodatna 2 miliona za poljoprivredu. Proizvođači mlijeka kažu da im je potrebna podrška u iznosu od 500 maraka po muznom grlu kako bi mogli nadoknaditi gubitke. Ukazali su i na to da je neophodna strategija razvoja poljoprivrede, tako da tačno znaju kakvu podršku mogu očekivati kako bi se mogli orijentisati i planirati proizvodnju. Informativni, edukativni, zabavni. Na webu i društvenim mrežama. Pratite nas na YouTube-u, Facebooku, Instagramu, Twitteru. Posjetite web portal i preuzmite mobilnu aplikaciju. Slušajte radio i gledajte TV emisije. Najbliži vama, rtv.tk.ba. U emisiji U fokusu danas smo govorili o kvalitetu visokog obrazovanja i kakva je budućnost visokog obrazovanja u našoj zemlji, gdje je svake godine dramatično manji broj upisanih studenata. Gost je bio direktor Agencije za visoko obrazovanje i osiguranje kvaliteta Bosne i Hercegovine. Zamislite da je prije 15 godina stvorena obaveza da se nadležne institucije obrazovne, pa obrazovne vlasti i agencija zajedno izbore za jedan operativni program akreditacije studijskih programa i u cirka 2000 studijskih programa akreditirano je svega neki 90-ak na nivou Bosne i Hercegovine, što je stvarno jako, jako malo. E, to ćemo pokušati da radimo naredne godine. I drugo je, Bosna i Hercegovina, nažalost, je samo pridružena članica jedne asocijacije, naša agencija, evropskih agencija za visoko obrazovanje. Mi smo iz tog pridruženog članstva, eto, imamo namjeru i želju da tokom iduće godine ili najkasnije u periodu 2024. godine uđemo i u punopravno članstvo.
Fondacija za inovacije, tehnologiju i transfer znanja u partnerstvu s Ministarstvom za kulturu, sport i mlade Tuzlanskog kantona organizuje besplatne treninge robotike za studente tehničkih fakulteta. Projekt je namijenjen za 20 studenata. Pet studenata sa Fakulteta elektrotehnike Univerziteta u Tuzli danas u prostorijama Centra za robotiku u Sportsko-kulturno-privrednom centru Mejdan stekli važna iskustva i znanja. Mi na fakultetu imamo praksu, ali imamo ovakvu praksu sa pravim robotima, jel, kako da kažem, da mi možemo njih programirati i izučavati ovako izbliza. Tako da ova nam edukacija baš dobro pomaže da mi to usvojimo, ta znanja programiranja, i da shvatimo neki koncept kako industrija napreduje. Naime, kroz treninge na KUKA robotima i treninge poslovnih vještina, 20 studenata tehničkih fakulteta iz Tuzli proći će važne edukacije koje će im koristiti tokom daljeg školovanja, ali i kasnije u praksi, kazali su predstavnici Fondacije za inovacije, tehnologiju i transfer znanja, čiji su edukatori zaduženi za prenos znanja na mlade ljude. Projekat je koncipiran kroz intenzivne treninge na KUKA robotima u manjim grupama za studente kako bi oni usvojili što više praktičnog znanja na robotima. Također, nakon tih svih treninga koje prođu svi studenti na robotima, imaće priliku da prisustuju soft skills treninzima u jednoj većoj grupi gdje će moći da rade na nekim vježbama sa trenerom. Studenti će imati priliku da usavrše pisanje CV-a, motivacionog pisma, gdje će imati i šanse razgovora za posao, što će ih učiniti još konkurentnijima na tržištu rada. Reprezentacija Bosne i Hercegovine u sjedećoj odbojci savladala je danas selekciju Kazahstana 3-0 i plasirala se u polufinale svjetskog prvenstva u Sarajevu. Uvod je ovo u sportski bilten. Hvala vam na pažnji i ugodno večer.